Na izborima 2009. i 2013. godine odziv je pao za oko 70%, te se očekuje da će rast populističkih stranaka donijeti pojačanu disciplinu i kod konzervativnih glasača, kao i da će odziv biti znatno veći. Protokandidat aktualne njemačke kancelarke vidi svoju šansu u neodlučnim glasačima. Nadam se da će na birališta danas izaći veliki broj građana i da će glasovima demokratskim političkim strankama osnažiti demokratsku budućnost Njemačke. Veliki broj njemačkih birača do samih izbora je ne neodlučan i vjerujem u dobar rezultat SPD-a jer postoji znatan broj birača koji na putu do birališta još uvijek razmišljaju kome da daju glas. Njemci na glasačkim listićima glasaju za kandidata u Bundestagu i za stranku, popunjavajući tako osnovnih 598 mjesta u njemačkom parlamentu. Trenutna kancelarka uvjerena je u svoj četvrti mandat, i ističe kako vjeruje u svoj cilj, a to je bolja budućnost građana. Ljudi nam neće dati glasove zbog prošlosti u kojoj smo ostvarili dosta toga. Mnogo toga će se promijeniti i važno je osigurati radne mjesta svima. I predsjednik Njemačke pozvao je na glasanje, jer kako ističe, ovo je prekretnica za budućnost Njemačke. Ko ne glasa, prepušta drugima da odlučuju o njegovoj sudbini. Na ovim izborima je više nego ikada jasno da se radi i o budućnosti demokracije i budućnosti Evrope. Stoga još jednom pozivam sve ljude da izađu u što većem broju kako bi glasali za svoju budućnost. Biračka mjesta otvorena su jutro su 8 sati, a glasalo se do 18 sati. Rezultati 19. parlamentarnih izbora na kojim se natječu 42 političke partije i ukupno 4828 kandidata najavljeni su za večeras u ponoći.